Pre zvaničnog predstavljanja programa iz projekata aktivne politike zapošljavanja, prisutnima se obratio zamenik predsjednika opštine Raška Đorđe Gogić, koji je pozdravivši privrednike, predstavnike Lokalnog saveta za zapošljavanje i direktora javnih preduzeća, istakao da je saradnja Lokalne samouprave opštine Raška i Nacionalne službe zapošljavanja na izuzetno visokom nivou, a tome u prilog govori veliki broj projekata koji se zajednički realizuje, a čiji je jedini cilj smanjenje broja nezaposlenih u našoj opštini. Danas smo tu na promociji novih mera Nacionalne službe za zapošljavanje. Moram da kažem da pre svega godinama unazad osnovni cilj Nacionalne službe kao naših partnera i nas jeste da smanjimo broj nezaposlenih lica na evidenciji i da napravimo povoljno poslovno okruženje za naše privredne subjekte i mislim da smo iz godine u godinu taj cilj u prethodnom periodu uspešno i ostvarivali. Kao dokaz tome jeste i činjenica da smo negde od 2014. godine permanentno smanjivali broj nezaposlenih lica na evidenciji. Tada je bilo preko 4000, a trenutno kao zadnji podatak na dan 31.12. imamo nešto više od 1700 lica na evidenciji, tačnije 1718 lica, što je za više od 50% u tom periodu smanjenje broja nezaposlenih lica. Ono što jeste bitno jeste da se borimo za svako radno mesto, da je to veoma značajno i za individualne porodice, jedna plata viša nama znači i priliv preko poreza na plate u budžet, gde ta sredstva koje se slivaju ulažemo naravno i u putnu infrastrukturu i u komunalnu vodovodnu mrežu i sve ostalo, naravno za ubrzani razvoj našeg grada što radimo svih ovih godina. Prethodne dve godine su bile izuzetno teške, mi smo naravno vlada Republike Srbije donosila mere za pomoć privredi, takođe mi kao lokalna samouprava u konsultacijama i zajedno sa nacionalnom službom smo donosili sopstvene mere na predlog predsednika, pre svega opštinsko veće je u prethodnom periodu dodelilo preko 40 miliona dinara direktno za pomoć našim privrednicima, u zavisnosti od broja zaposlenih i drugih kriterijuma, delili smo 50, 150, 300 hiljada dinara i mislim da smo uspeli da taj trend, odnosno negativne posljedice korone, maksimalno ublažimo i da nemamo veće turbulencije u smislu tehnoloških viškova, hvala Bogu i ostalih stvari. Taj period je za nama, u svo to vreme i nacionalne službe mi smo se prilagođavali da građani mogu i na druge načine za vreme korone i pandemije da koriste usluge i videli smo koliko nam je značajna i elektronska komunikacija i korespondencija. Pre svega bih predstavio ukratko rezultate LAPS-a za 2021. godinu. Prvo da kažem da smo u prošloj godini dodeli 30 miliona dinara, 15 miliona smo mi kao lokalna samouprava, 15 smo dobili od nacionalne službe. Pre svega rezultati su takvi da smo 53 lica zaposlili u 39 firmi iz kategorije teže zapošljivih, da smo 33 lica omogućili da započnu sopstveni biznis i 39 lica je učestvovalo u programu obuke na zahtev poslodavca. U ovoj godini takođe smo budžetom za 2022. opredelili 15 miliona dinara i aplicirat ćemo kod Nacionalne službe i resornog ministarstva za isto toliko. Nadam se da ćemo kao i svih ovih godina dobiti podršku od strane njih. A osim ova tri programa ćemo u 2022. imati i javne radove i stručnu praksu i iskoristio bih stvarno priliku da pozovem sve privredne subjekte da aktivno apliciraju i koriste mere Nacionalne službe za zapošljavanje, da se jave na javne pozive, a apelovao bih najviše na one nove privredne subjekte koji do sada nisu koristili sredstva da dođu, da se raspitaju, da dobiju savjet i da koriste sredstva koja delimo zajedno sa nacionalnom službom. Snežana Prelić, direktorka Kraljevačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, je pre prezentacije ovogodišnjih programa iz projekata koje se tiču mera aktivne politike zapošljavanja zahvalila lokalnoj samoupravi naše opštine na uspešnoj saradnji, dodavši da su u prethodnoj godini duplirana izdvajanja za mere povećanja zapošljivosti, a zahvaljujući zajedničkim merama na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u Raški je za oko 200 manje tražilaca posla u odnosu na 2020. godinu. Što se tiče protekle godine i javnih poziva koji su odnosili konkretno
na opštinu Raška. Možemo da kažemo da smo zajedničkim sredstvima preko 250 Raščana je ili podstaklo svoju zapošljivost kroz razne programe obuka i prekvalifikacije ili se i zaposlilo i u te svrhe i mere je ukupno uloženo preko 60 miliona dinara. Od toga, kao što je gospodin Đorđe malo pre napomenuo, 30 miliona je izdvojeno kroz zajednička sredstva, a istovremeno je oko 30 miliona kroz ovakve javne pozive za proteklu godinu izdvojeno i preko 155 lica angažovano kroz sve javne pozive. Nacionalna služba za zapošljavanje je 31. januara objavila 12 javnih poziva, ukupno je izdvojeno 6 milijardi 550 miliona dinara i u ove mere će, nadamo se, najmanje na ovom nivou biti angažovano lica kao protekle godine, obzirom da su izdvojena veća sredstva, obzirom da su sredstva po pojedinim programima i merama uvećana, nadamo se da će biti i više lica angažovano i više poslodavaca iskoristiti mogućnost da koristi ove programe i mere. Ono što je jako bitno na početku da napomenem kratku statistiku koja se odnosi na tržište rada, znači krajem decembra 2021. godine 1721 lice registrovano na evidenciji nezaposlenih ispostave Raška, što je za oko 200 lica manje nego protekle godine. Potražnja za radnicima ove godine, bez obzira na lošije uslove, pre svega mislim na uslove koje nam je COVID, nažalost, postavio za privredu, potražnja za radnom snagom ništa nije bila manja, čak što više mnogo je veća bilo nego prethodne godine, tako da smo se dosta koristili i ovim programa i merama i u protekloj godini kao i prethodnih godina. Što se tiče kvalifikacione strukture, ono što nije dobro jeste da i dalje imamo mnogo manje lica sa višim i visokim stepenom, svega od ukupnog broja 18% su lica sa višim i visokim stepenom, lica bez kvalifikacija 22% od ukupnog broja, a lica sa srednjim stepenom 60%. Moram i da kažem da je istovremeno i potražnja poslodavaca za zapošljavanje lica bile i najveća za lica sa srednjim stepenom stručne spreme. Po akcionom planu zapošljavanja i po strategiji zapošljavanja, jedan od najbitnijih prioriteta je zapošljavanje osoba sa invaliditetom. U cilju radne i socijalne integracije osoba sa invaliditetom, Nacionalna služba zapošljavanja sprovodi aktivnu politiku zapošljavanja ovih osoba na način koji predviđa obuhvatanje mera profesionalne rehabilitacije, ali pre svega podsticaj za njihovo zapošljavanje i samozapošljavanje. Osobe sa invaliditetom mogu da se zapošljavaju pod opštim uslovima ili po prilagođenim uslovima, što znači ukoliko za to ima potrebe, ukoliko su profesionalne mogućnosti utvrđene, odnosno ukoliko se odradi procena radne sposobnosti, utvrdi se da je to lice drugog stepena, prilikom angažovanja, znači, pod posebnim uslovima, tako da postoje dva načina angažovanja, pod posebnim uslovima i pod opštim uslovima. Ovi programi o kojima ja govorim, odnosno javni pozivi, odnose se na osobe sa invaliditetom koje se zapošljavaju kao lica bez radnog iskustva na određenom radnom mestu, znači ne odnose se na lica bez radnog iskustva, što znači da nemaju nikakvo radno iskustvo, već samo na nedostatak radnog iskustva za poslove za koje se angažuje. Poslodavac koji prijavljuje osobu sa invaliditetom na neodređeno vreme može da koristi subvenciju zarade koja na mesečnom nivou koja iznosi 75% od ukupnih troškova zarade uz primjerene troškove za doprinose za obavezno socijalno osiguranje. Ovo je subvencija koja se koristi u trajanju 12 meseci. Tih 75% ne može biti veće od minimalne zarade u Republici Srbiji u skladu sa propisima o radu. Dakle, bitno je da poslodavac posluje 3 meseca i da osoba koju angažuje nije prethodno bila angažovana kod istog poslodavca u periodu od 3 meseca.
Ukoliko sama osoba sa invaliditetom može da se angažuje po ovom programu 30 dana od zasnivanja radnog odnosa. Znači, program koji je rezultirao ogromnim rezultatom u odnosu na analizu sporazuma o učinku, zato što je ostvarena realizacija 200% u odnosu na kvotu koju smo dobili po sporazumu o učinku u prethodnoj godini, i to je već postala praksa da su poslodavci jako zainteresovani za ovu vrstu subvencije i da se uvek ta dobijena kvota po potrebi proširuje, i zaista niko nije ostao prosto bez subvencije ukoliko je samo podneo zahtev i zatražio je. Sve informacije vezane za predstavljene programe zapošljavanja mogu se dobiti u ispostavi u Raški, ali i na sajtu Nacionalne službe zapošljavanja.